Krstajić, šansa za Partizan i izbacio je neko od igrača Crvene zvezde. Mislim da je to bio Njeguš, gotovo sa gol linije. Bolić je bio u naletu. Još jedan korner, 6. po redu, evo te situacije, pogledajte. Bolić i onda Njeguš sa same gol linije izbacuje loptu. I gol! Isailović! ...52. minut, Partizan izjednačio. Ljubimac Partizanovog juga, najbolji strelac Partizana u ovoj sezoni. Dragan Isailović izjednačio je rezultat na 1:1. Opet korner, opet prekid kao i dvojca Crvene zvezde. Pogledajte, Jevrić nije stigao na vreme da istrči na ovaj centaršut. Isailović je bio brži i Partizan je izjednačio rezultat na 1:1. Rekao je i dobro je predvideo Milorad Kosanović šta će biti u nastavku susreta. Partizan je pojačao špic napada. Tražio je Kosanović vjerovatno od njegovih pulena da obrate pažnju na Isailovića, ali vidite on i ne izmakao pažnji. A sada delegat susreta Tomislav Trošić u razgovoru sa sudijom Radomanom. Razlog za ovaj razgovor, za ovu priču je pirotehnika koju u velikom broju ubacuju sa južne tribine Partizanovog stadiona na terenu. Upozorenja zvaničnog spikera da se prekine sa tim. Ne pomažu navijači na takav način svom klubu, to nije nikakva pomoć.